Majka Bojane Marković iz Kneževa, koja je teško povrijeđena kada je udario automobil prije 4 godine, očekuje da Okružni sud u Banja Luci poveća kaznu vozaču automobila Siniši Samardžiću iz Kneževa, kojeg je Osnovni sud u Kotor Varošu osudio na 13 mjeseci zatvora. Kada će Okružni sud razmatrati žalbu na tu presudu, još se ne zna. Skoro 4 godine je trebalo da pravda bude zadovoljena, iako je vozač koji je odgovoran za saobraćajnu nesreću bio pijan i pobjegao sa mjesta nesreće. Osnovni sud u Kotor Varošu donio je presudu 6. decembra prošle godine, kojom Sinišu Samardžića osuđuje na kaznu od 13 mjeseci zatvora i godinu dana zabrane upravljanja motornim vozilom. Bojanini roditelji nisu zadovoljni izrečenom kaznom. Presuda koju je sud u Kotor Varošu donio je minimalna i mi ne možemo biti s tim zadovoljni. Očekujemo od okružnog tužilaštva da poveća kaznu za čovjeka koji je moje dijete povrijedio, ostavio na ulici, maltene da umre. I nastavio živjeti normalno, kao da ništa u životu nije uradio. Sve moguće poslove što mogu postojati u opštini Kneževo dobija on i radi. Bahati se i ponaša kao da je, ne znam, nemam komentara. Na presudu Osnovnog suda u Kotor Varošu Republičko okružno javno tužilaštvo 23. decembra prošle godine uložilo je žalbu Okružnom sudu u Banja Luci zbog, kako su nam rekli, odluke o krivičnoj sankciji. Iz Okružnog suda su nam potvrdili da su 2. februara ove godine zaprimili žalbu, ali ne navode ni okvirno vrijeme kada bi ovaj predmet mogao doći na razmatranje. Prema navedenom uputstvu u planu moraju biti sadržani neriješeni predmeti prema starosti inicijalnog akta. Imajući u vidu navedeno, sud prioritetno rješava predmete iz plana kao i predmete kojima prijeti zastarjelost krivičnog gonjenja. Tako da će ovaj predmet biti uzet u rad po redoslijedu rješavanja predmeta. Zbog istrage koja je trajala duže od 6 mjeseci, brojnih vještačenja i sporog rada Osnovnog suda u Kotor Varošu, roditelji sumnjaju da je na djelu korumpirano pravosuđe. Očekuju da će Okružni sud uvažiti žalbu tužilaštva i pooštriti kaznu. Ovaj proces je trajao predugo. Očekujemo od Okružnog suda u Banja Luci da ovo završi što prije, jer stvarno više nemamo ni snage, ni gdje god budemo mogli se žaliti, ići se žaliti. Bojana Marković je nakon saobraćajne nesreće 15 dana bila životno ugrožena i od tada traje njen oporavak u Austriji. Zbog teških povreda postala je 70-odstotni invalid. Njeni roditelji kažu da neće odustati dok istina ne izađe na vidjelo i dok se Samardžiću ne poveća kazna.